Dobro jutro, poštovani slušaoci i gledaoci. Subotnje jutro u Herceg Novom je pretežno sunčano, trenutna temperatura 22 stepena, relativna vlažnost 59%, a atmosferski pritisak 1007 milibara, temperatura mora 27 stepeni. Do kraja dana očekuje nas pretežno sunčano i toplo. Ujutro po sjeveru po kotlinama moguća kratkotrajna magla. Vjetar slab do umjeren promjenljivog smjera. Najviša dnevna temperatura vazduha danas će biti od 25 do 35 stepeni. U ovom izdanju Novskog jutra govorimo o gradskim aktuelnostima. U Herceg Novom boravi 33.421 gost, što je 97% ostvarenog prometa na isti dan 2019. godine. U domaćinstvima je 26.483 gostiju, što je 98% u odnosu na 2019. a u hotelima 6.843. Sezonom su zadovoljni u lokalnoj samoupravi. Uprava javnih radova dogovorila je modele saradnje sa opštinom Herceg Novi. Prvi projekat koji će zajednički raditi je pasarela u Bijeloj. Ekipa radiotelevizije Herceg Novi bila je na terenu sa službenicima Centra bezbjednosti Herceg Novi, ali i plovne jedinice patrolnih brodova. Danas se završava filmski festival, a pripremili smo i sportske aktuelnosti. U narednih sat budite sa nama, a druženje i ovog jutra počinjemo muzikom. Dobrodošli! Pratite Novsko jutro na programu radiotelevizije Herceg Novi. Svima još jednom dobro jutro. U Herceg Novom boravi 33.421 gost, što je 97% ostvarenog prometa na isti dan 2019. godine. Sezonom su zadovoljni i u lokalnoj samoupravi. Detalji u prilogu koleginice Sanje Milović. Dobra posjeta u gradu je zahvaljujući državi i lokalnim samoupravama koje su u prethodnom periodu inicirale da se otvore granice. Zaista, evo, avgust je mjesec, očekuje se i u narednim danima dolazak velikog broja turista. Vidim da ljudi koji me pitaju ovako i zovu kažu da više ne mogu da nađu nigdje slobodnog mjesta. Čak recimo na ovom sistemu bookinga kažu mi da od 1000 objekata registrovanih u Herceg Novom sad početkom avgusta svega na nekih svega 4 ili 5 objekata su raspoloživi. Smještaj je jedino moguće naći u Hercegnovskom zaleđu. U tom periodu negdje do 10. augusta, što dovoljno govori o popunjenosti svih kapaciteta i o tome, dakle, kakva je generalno ova ljetnja turistička sezona, i mislim da moramo svi da budemo zadovoljni i sa svim onim što su radili u ovom prethodnom periodu i sa svim onim što možemo očekivati do kraja sezone, jer mi očekujemo do negdje kraja septembra da će sezona, ajde da kažem, da bude aktivna. Da je Herceg Novi ušao u špic sezone potvrđuju i zvanični podaci turističke organizacije, ali i ogromne gužve u saobraćaju od graničnih prelaza duž cijele magistrale do Kamenara. A da je u Herceg Novom veći broj gostiju nego što su podaci turističke organizacije, potvrđuje potrošnja vode. Snabdjevanje vodom je stabilno na području opštine Herceg Novi. U Novskom vodovodu računaju da je u Herceg Novom dnevno između 80 i 90 hiljada potrošača. Doklestić ističe da se zvanični podaci Hercegnovske turističke organizacije ne slažu sa stvarnim stanjem. To znamo na osnovu porasta potrošnje i onoga što mi registrujemo na našim vodomjerima i koja količina vode ulazi u sistem. Dakle, mi svakodnevno sa plata nam u naš sistem ulazi negdje između 412 do 420, 430 litara u sekundi, a odavde, Boga mi, iz dana u dan je sve veća i veća, veće i veće iscrpljivanje iz naših bunara. Iz Opačice se crpi 120 litara u sekundi. Špicevi u potrošnji su ujutro negdje između 8 do 9 do 10 i popodne negdje od 6 do 10 uveče, i to su najveći udari na sistem. Dakle, najveća, da kažemo, je tada potražnja za vodom. Sve izdržavamo,
pokrivene su sve zone snabdevanja, naročito kontrolišemo rubne dijelove onog sistema gdje je gravitaciono snabdevanje ili onog dijela koji se snabdjeva iz potisnih naših objekata, iz pumpnih stanica, iz hidroforskih dijelova. Gradski sistem raspolaže sa 500 litara vode u sekundi, a iz vodovoda su apelovali na građane da smanje nepotrebnu potrošnju vode. Ako ne morate, pa recimo, ajde da ograničimo ono tuširanje, da to bude na par minuta, da ne bude baš brčkanje 10 minuta ili nešto tako. Ako polijevamo zelene površine, a važno je da nam sve bude zeleno, da to ipak bude racionalno. Ako se radi o vodi za bazene, za plivanje, da se što više koristi, naravno, recirkulacija, da se što manje koristi voda iz sistema. Doklestić je podsjetila da u gradu ima preko 200 bazena, te da je otvoren veliki broj hotela. Apelovala je na građane i privredu da racionalno koriste vodu. Tender za izgradnju pasarele u Bijeloj biće raspisan naredne sedmice, saopštio je vršilac dužnosti direktora uprave javnih radova Boro Lučić, koji je sa svojim saradnicima, predstavnicima opštine i mjesne zajednice Bijela obišao lokaciju na panorami. Uprava javnih radova za opštinu Herceg Novi obezbijedila je 1,5 milijuna eura. Tender za izgradnju pasarele u Bijeloj biće raspisan već naredne sedmice. Herceg Novi je dugo godina bio zapostavljen grad, nije jedini, ali jedan možda od najviše i najduže zapostavljenih gradova u prethodnih 30 godina, tako da pokušat ćemo da obrzamo neki tempo i ko što vidite kolike su gužve i kolike je cirkulacija i ljudi i auta, hvala Bogu, znači sezon ide kako treba, ali kroz tu sezonu se ponovo otvaraju isti problemi koje su imali u prethodnim godinama, koje su jednostavno nije bilo moguće riješiti kroz na lokalnom nivou i na državnom, tako da je došlo vrijeme da se ipak i država okrene prema Herceg-Novome i ovo je da kažemo prvi projekat koji definitivno okreće Novome. Izgradnja pasarele koštaće oko 140.000 eura. I ovo će biti, mislim, prva pasarela koja će imati svoj lift, tako da će sve osobe koje ne mogu da koriste stepenice moći liftom da se spuštu i popnu. Ona je na samu pasarelu, na drugom kraju će biti urađena rampa. Nakon obilaska terena, čelnici uprave javnih radova održali su sastanak sa predstavnicima opštine Herceg Novi, gdje su dogovoreni naredni projekti koji će se realizovati u opštini Herceg Novi. U špicu smo sezone, pojačane gužve i zastoj u našem gradu, prilike su koje nije moguće izbjeći unazad nekoliko dana. U cilju rasterećenja na najkritičnijim tačkama službenici Centra bezbjednosti Herceg Novi regulisali su saobraćaj, a ekipa radiotelevizije Herceg Novi bila je sa njima na terenu. Nepregledne kolone automobila, česti zastoj u saobraćaju, duga čekanja. Začinjeni visokim temperaturama svakodnevna su slika na novskim ulicama posljednjih dana. Ipak takvu situaciju podnošljivom nastoje da učine saobraćajni policajci. Što se tiče naših službenika, konkretno danas je više od 10 policijskih službenika stanice policije Centra bezbjednosti Herceg Novi na terenu. Pokušavamo da ubrzamo, da spriječimo zastoj u saobraćaju, pogotovo na tim kritičnim tačkama. Na nekim lokacijama, uprkos naporima saobraćajaca, gužve je nemoguće izbjeći. Što se tiče magistralnog puta Debeli Brije Kamenari, radi o kritičnim tačkama koje su u blizini autobuske stanice, raskrsnice za Kanli Kulu, zatim ovdje mjesto na kom se nalazimo, kružni tok u mjestu Meljine, pješački prelazi poslije kružnog toka u Meljinama, pješački prelazi u mjestu Zelenika i naravno trajektni prelaz Kamenari. Uslijed velikih gužvi neminovan je i povećan broj saobraćajnih nezgoda. Na putevima u našoj zoni odgovornosti desilo se ukupno 12 saobraćajnih nezgoda. Da kažem, na sreću, u 11 saobraćajnih nezgoda pričinjena je samo materijalna šteta i to u većini slučajeva manja. U jednoj saobraćajnoj nezgodi jedno lice je lakše povrijeđeno. Iz Centra bezbjednosti apeluju na vozače koji učestvuju u saobraćaju da budu strpljivi i tolerantni, a pješacima da koriste obilježene pješačke kao i podzemne i nadzemne prelaze.
Koje su nadležnosti stanice granične policije Herceg Novi, jedinice patrolnih brodova i čamaca, kako izgledaju kontrole na moru, koliko je izrečeno kazni i da li je bilo suzbijanja ribolova eksplozivnim sredstvima? Odgovore na ova pitanja koleginici Sanji Milović dao je komandir stanice granične policije Dejan Janković, sa čijim službenicima je naša ekipa bila na terenu. Ekipa naše televizije provela je popodne sa službenicima granične policije Herceg Novi, jedinicom patrolnih brodova i čamaca. Vodimo vas od Kumbora do izlaza iz Bokokotorskog zaliva. Nalazimo se u De Marini Porto Novi, u Porto Novi rezortu u Kumboru, u neposrednoj blizini graničnog prelaza Luka Kumbor Porto Novi. Tu su u saradnji sa menadžmentom De Marine privezani naši brodovi, jedinice patrolnih brodova i čamaca Herceg Novi. Našli smo obostrani interes, tako da smo i mi i naša plovila zaštićeni od loših hidrometeoroloških uslova, a samim boravkom čamaca i službenika pomorske policije podignut je nivo bezbjednosti u samoj luci. Danas ćemo odraditi jednu patrolu koju redovno rade naši službenici na moru, kroz kontrolu plovila i vidjeti kako je to stanje na moru, pričati o nekim stvarima koje vas budu interesovali vezano za naše aktivnosti na moru, saradnju sa ostalim službama, nekim pošastima koje se dešavaju prilikom nezakonitog ribolova na moru i sve što bude vas interesovalo. Koliko čamaca je ovdje i kakvim čamcima raspolažete? Kao što možete da vidjete, ovdje imamo dva čamca. Jedinica patrolnih brodova i čamaca Herceg Novi je dio stanice granične policije Herceg Novi. To je stanica prve kategorije u okviru regionalnog centra granične policije Jug, u sektoru granične policije, uprave policije i ministarstva unutrašnjih poslova. Dva su čamca, jedan je prvi čamac P1001, dobijen donacijom od policije savezne policije Republike Njemačke. Radi se o veoma brzom plovilu za brze reakcije i intervencije sa tri vamrovska motora, ukupno 1050 konjskih snaga. I drugo plovilo koje je dobijeno donacijom od italijanske Guardia di Finanza prema sporazumu koje je potpisalo Ministarstvo unutrašnjih poslova Crne Gore i Vlada Republike Italije. Plovilo je veoma kvalitetno, spremno je za izlazak na veoma teško more, čak i do stanja mora 4, tako da se radi o jednom plovilu koje nam je veoma kvalitetno za rad u nepovoljnim hidrometeorološkim uslovima. Koliko je službenika angažovano na ovim poslovima? Mi svakog dana u smjeni imamo 3 službenika, oni su posada plovila i redovno obavljaju aktivnosti. Aktivnosti se obavljaju planski. Znači, mi unaprijed planiramo aktivnosti na moru, pri čemu imamo proaktivan pristup, što znači da smo unaprijed na osnovu analize rizika definisali kritične tačke i kritična vremena u kojima će oni da vrše patroliranje na moru. Također, pored planskog angažovanja, radimo u sadejstvu sa informacijama koje dobijemo od našeg regionalnog komunikacionog centra za nadzor na Jadranskom moru. To su podaci dobijeni sa osmatračkih senzora, gdje nam dežurna služba regionalnog centra granične policije Jug javlja o aktivnostima na moru, uplovljenjima i isplovljenjima plovila i šalje naše patrole radi kontrole tih plovila. Gdje sad mi idemo? Mi ćemo sada izaći prvo iz marine, proćemo kroz Kumborski tjesnac i otićemo u jednu patrolu do izlaza Bokokotorskog zaliva, do izlaza iz Bokokotorskog zaliva i dalje gdje vam bude interesantno. Idemo. Idemo.
samom isplovljavanju dva lica su zatečena da upravljaju skuterima bez dozvole. Kao što ste mogli da vidite, dva lica su zatečena da upravljaju skuterima bez dozvole za voditelja čamca. U komunikaciji sa inspektorom sigurnosti pomorske plovidbe, lica su upućena u Tivat, gdje će ih on dalje preuzeti i preduzeti mjere shodno zakonu o sigurnosti pomorske plovidbe. Koliko vi često kontrolišete čamce? U zavisnosti od procjene analize rizika, naš prioritet kao granične policije jeste nadzor državne granice na Jadranskom moru u cilju obezbeđenja nepovredivosti državne granice Crne Gore. Međutim, u saradnji sa drugim subjektima koji se bave poslovima na moru, vršimo i zajedničke akcije i samostalne kontrole, kao što ste vidjeli sada, gdje evidentiramo prekršaje iz ostalih pozitivnih zakonskih propisa i u komunikaciji sa nadležnim subjektima predajemo lica i plovila na dalje postupanje. E sad, koliko vi vidite na nekom čamcu, plovilu, da je dosta osoba, više nego što je propisano, da li su to vaše ingerencije, da li vi reagujete ili ne? Što se tiče prekoračenja dozvoljenog broja osoba, to je ingerencija inspektora sigurnosti pomorske plovidbe shodno zakonu o sigurnosti pomorske plovidbe. Naročito tokom ljetnje turističke sezone, pojačan je intenzitet rada i ostalih subjekata koji se bave nadzorom nad moru. Tu su prije svega tokom ljeta službenici iz uprave za inspekcijske poslove sa kojima izvodimo zajedničke akcije u prilikom kontrola što plovila za prevoz putnika, što nekih objekata na kopnu koji su nedostupni kopnenim putem. Također, ovdje bih napomenuo izuzetno dobru saradnju sa inspektorom za morsko ribarstvo, gdje smo u posljednje vrijeme postigli značajne rezultate u suzbijanju nezakonitog ribolova nedozvoljenim alatima. E sad, da li je bilo nekih situacija na moru, da nekome treba pomoć i kako reagujete tim situacijama? Naravno, i na moru ima dosta situacija gdje nekome je potrebna pomoć. Ako su to situacije gdje mi uočimo da je nekome potrebna pomoć, mi reagujemo istog trenutka. Imali smo u prethodnom periodu znatan broj akcija traganja i spašavanja, što samostalno, što u saradnji sa Upravom pomorske sigurnosti. Kad kažem sa Upravom pomorske sigurnosti, to je iz razloga što je prema nacionalnom planu traganja i spašavanja Uprava pomorske sigurnosti nosilac poslova traganja i spašavanja, gdje oni u prvom redu šalju svoje plovilo na akcije traganja i spašavanja i u ostalim slučajevima kada je nekome od granične policije, od lučke kapetanije ili nekih privrednih subjekata bliže i gdje će brže realizovati akciju traganja i spašavanja, oni nas upućuju na izvršenje tog zadatka. Evidentno je da veliki broj migranata upravo dolazi, probija se u neke države preko mora. Šta radite kad zateknete migrante na moru? Koja je procedura? U proteklih godinu dana imali smo jedan slučaj sprečavanja krijumčarenja migranata i u mjesecu oktobru i odmah nakon toga kolege iz stanice granične policije Bara su imali i drugi slučaj. Radi se o jednom interesantnom slučaju gdje je hrvatski državljanin interesantne za ovaj naš region gdje je hrvatski državljanin iznajmio jedrilicu u Hrvatskoj, angažovao dva skipera, jednog mornara iz Srbije i iz Crne Gore pokušao da prokrijumčari državljane Turske do Republike Italije. Znači, kompletan region je uključen u jednu akciju pokušaja krijumčarenja. Naši službenici su nakon podataka dobijenih sa senzora regionalnog komunikacijonog centra
iz regionalnog centra granične policije Jug isplovili. Radilo se o noći kada su bili veoma nepovoljni hidrometeorološki uslovi i negdje otprilike na izlazu iz naših teritorijalnih voda zatečena je jedrilica, nakon koju smo kasnije sproveli na granični prelaz Zelenika i konstatovali da je uplovilo pored dva člana posade ukrcano i 52 lica, migranta, svi su bili turski državljani. Nakon toga izvršili smo kriminalističku obradu pojedinih lica koje su pokušali prokrijumčariti i lica koja su upravljali plovilom i došli smo do nekih saznanja koje su kasnije potvrđene i kod kriminalističke policije, a na kraju i u tužilaštvu, da se radi o pokušaju krijumčarenja za koji su krijumčari unaprijed dobili novac. Što se tiče krijumčara, podnešena je krivična prijava i oni su prvostepeno osuđeni sa po 4 godine zatvora. S obzirom da se radi o licima koje su pokušali da krijumčare, dakle da nezakonito pređu državnu granicu Crne Gore, lica su sprovedena u prihvatilište za strance, a nakon toga je izvršena readmisija prema zemljama iz koje su ušli u Crnu Goru. Inače da napomenem, svi oni su legalno ušli u Crnu Goru preko graničnih prelaza. Hvala, prijatno. Hrvatske ili u našim vodama? Da li je ovo neka granica? Trenutno se nalazimo u našim vodama. Ispred nas je akvatorijum poluostrva Prevlaka. Taj dio je definisan protokolom o privremenom režimu uz južnu granicu koji je potpisan još davne 2002. godine između tadašnje Savezne Republike Jugoslavije i Republike Hrvatske. On je definisao granicu zone koja se prostire od dijela ispod brda Konfin, nekadašnjeg graničnog prelaza Konfin, to jest od uvale Bačvica, i proteže se znači pravom linijom koja sječe spojnicu između rta Oštra i rt Veslo, i to na dužini od 3 kabla od rta Oštra. I to je taj neki dio koji se naziva zona. U zoni je vlada poseban režim. To je interesantno posebno za žitelje Bokeljskih opština i sa hrvatske strane Molunta. To je dio gdje sportski ribolovci mogu da objavljuju sportski ribolov samo u dnevnim uslovima na način što se izdaju posebne dozvole za ribolov u području zone. Sa područja Boke iz gradova, sa područja Boke izdaje se godišnje 100 dozvola. Interesantno je da u periodu od 1. aprila do 31. oktobra naši ribari mogu da zađu i iza rta Oštra, skroz tamo do rta Žiganti. To je posebno interesantno iskusnim ribarima koji znaju da u tom području može da se nađe dosta kvalitetne ribe. Ako govorimo o tom dijelu zone, nesmetan je ribolov. Ako zateknemo bilo koje strano plovilo, znači da riba, to jest da ima spuštene alate u našim vodama, ili državljana Hrvatske ili državljana Italije koji dolaze u ribolov maltene i do naših voda i dijelom i ulaze u naše teritorijalne vode, granična policija ih procesuira po zakonu o graničnoj kontroli. I to su neke kazne koje su definisane Zakon o graničnoj kontroli, a vezano za ribolov
u našim vodama, to je u nadležnosti inspektora za morsko ribarstvo. Što se tiče kazne za nedozvoljeni prelazak državne granice, ona je 100 eura, znači ukoliko se radi o kopnenom dijelu, 100 eura je minimalna kazna za lice, koja ukoliko lice prihvati da plati kaznu u roku od 8 dana može da se umanji za 1/3, znači 66 eura, dok se u slučaju prelaska plovila i sidrenja, što imaju često običaj državljani Evropske unije koji ne poznaju granice, znači da uđu iz Republike Hrvatske i da sidre negdje u Žanjice, za takav prekršaj odgovoran je zapovjednik plovila ili skiper plovila. I kolika je kazna? Kazna isto 100 eura za odgovorno lice, međutim, ako je u pitanju plovilo, tu su i dodatne kazne koje izriče inspektor sigurnosti pomorske plovidbe, koje se mjere i u stotinama i hiljadama eura. Što se tiče naših državljana, su li veće kazne na hrvatskoj strani nego kod nas? Vjerovatno da jesu. I je li to ta ista granica gdje oni mogu da, dokle ta granica, ukoliko uđe u hrvatske vode, kakve su kazne? Granica je znači propisana, kao što sam pomenuo, od te spojnice u azimutu 206 do 12. milje je trenutno definisana granica između Crne Gore i Republike Hrvatske. Što se tiče naših državljana, imaju te dozvole, idu tamo. Nismo imali do sada nekih slučajeva da budu naši državljani kažnjeni za nezakoniti prelazak državne granice. Zajedničkim akcijama sa inspektorom za morsko ribarstvo angažovani su na suzbijanju ribolova eksplozivnim sredstvima. Kao što sam prije napomenuo, što se tiče nezakonitog ribolova, tu preduzimamo aktivnosti u zajedničkim akcijama sa inspektorom za morsko ribarstvo ili ukoliko mi tokom realizacije svojih redovnih zadataka uočimo neki prekršaj iz Zakona o morskom ribarstvu i marikulturi, mi pozovemo ribarskog inspektora i prosleđujemo ta lica na dalje postupanje. Ovdje bih izdvojio prekršaje koje prave ljudi koji se bave izlovom ribe, ljudi koji ili nemaju dozvolu za sportski ili privredni ribolov, ili izlovljavaju ribu sa neobilježenim vršama i mrežama. Znači, to su prekršaje iz Zakona o morskom ribarstvu i marikulturi i tu su neke kazne od nekih 250 ili manje ili više eura. Od, tako da se izrazim, prave pošasti za ovo naše Jadransko more i ljude koji se bave nezakonitim izlovom ribe upotrebom eksplozivnih sredstava. U protekle 4 godine, od kada je formirana građanska inicijativa Stop krivolovu, gdje je jedna grupa zaljubljenika u more i u priredu podigla taj nivo bezbjedonosne kulture na moru po pitanju ribolova eksplozivnim sredstvima, svojom stalnom prisutnošću u med rezultate u suzbijanju nezakonitih ribolova eksplozivnim sredstvima. Nastavljamo priče u Novskom jutru. Dodjelom nagrada i filmom Anet Leonsa Karaksa bit će završen 34. filmski festival Herceg Novi Montenegro Film Festival. Ceremonija dodjele nagrada počeće u 20.30 časova, a projekcija filma u 21 čas na Kanli Kulmi. Film Anet Leosa Karakasa premijeru je imao na otvaranju ovogodišnjeg Kanskog festivala, na kojem je dobio i nagradu za režiju. Posljednje večeri festivala na Forte Mare još jedno ostvarenje iz zajedničkog programa mreže festivala Jadranske regije film Neprijatelj belgijskog reditelja i scenariste Stefana Štekera.
Početak projekcije zakazan je za 22:30. U dvorani Parko od 18 časova možete pogledati jugoslovenski klasik. Na programu je film Živka Nikolića Iskušenje đavola. Festival će biti organizovan uz poštovanje epidemioloških mjera. U 10:30 bit će održana i redovna konferencija filmskog festivala. A mi, kada govorimo o kulturi, najavljujemo i da izložba digitalnih ilustracija umjetnice Irene Vuković, koja je prethodnih dana izazvala veliko interesovanje likovne publike, zatvorena je u kolektivu Novi. Detalje prenosi kolega Radovan Čeprnić. Postavka radova nastalih tokom proteklih 18 mjeseci inspirisana je društvenim dešavanjima i uticajem društvenih mreža. Kad su se neki određeni događaji, ne određeni, nego gotovo svi događaji koje prosijavam kroz svoje iskustvo, korona je tu uticala. Inače, za nastanak ovog ciklusa i nema neki poseban značaj, osim što mi je dala neko vrijeme da promislim neke određene situacije na jedan ozbiljniji način. Digitalnim crtežima štampanim na platnu umjetnica spaja savremeno i tradicionalno. Zbog toga što sam htjela da pomirim te dvije naizgled oprečne oblasti, a to su grafički dizajn i slikarstvo koje mnogo volim. Grafičkim dizajnom se bavim i na komercijalni i na umjetnički način već dugi niz godina, ali prosto sad kad je sazrelo neko vrijeme da kažem neka svoja zapažanja ovako prospem po tim platnima, mislim da sam našla vrlo interesantan medij kako za produkciju, tako i za sam stvaralački čin. Izložba nazvana Sažimanja nastavak je prošlogodišnje selekcije Prožimanja. Ovo je, da sad tako kažem, jedna probrana serija koju sam prije dva mjeseca, odnosno mjesec dana, predstavila u galeriji Buća u Tivtu, a sad prenijela i ovdje u ovaj interesantni nekonvencionalni prostor sa kojim su se ovi moji motivi bukvalno sreli. Irena Vuković je članica Udruženja likovnih umjetnika Crne Gore od 2005. godine i radi kao likovni pedagog u Srednjoj likovnoj školi Petar Lubarda na Cetinju. A za i ovo izdanje Novskog jutra stigla nam je razglednica iz Kine. Da pogledamo. Do 5. avgusta su kineski tajkonauti već proveli 49 dana u svemiru. Radi održavanja fizičkog zdravlja, tajkonauti vežbaju na razne načine. Zona za vežbanje u kineskoj svemirskoj stanici opremljena je raznom fitness opremom, poput mašine za trčanje, bicikla i drugog. U okruženju bez gravitacije tajkonaut mora da se elastičnim gumenim konopcem veže za mašinu za trčanje, inače bi lebdeo po prostoriji. Selo Gala u gradu Ningdžiu u Tibetu nalazi se duž 318. nacionalnog autoputa i poznato je po cvetanju breskvi tokom proleća. Stabla breskvi zauzemaju površinu od 30 hektara, a tokom cvetanja u martu i aprilu privlače veliki broj turista, što doprinosi rastu prihoda lokalnih stanovnika. Od 2002. godine selo Gala je uspješno održalo 19 festivala cvetanja breskvi, a prihod od turizma dostigao je 7,8 miliona juana u prvoj polovini 2021. godine.
Ulica Barhor u gradu Lasi u Tibetu 2009. godine uvrštena je u prvu grupu kineskih istorijskih i kulturnih ulica. Barhor na tibetanskom znači kružni put za obožavanje, pravo ime za ulicu koja okružuje hram Yokhang. Nakon rekonstrukcije ulica stara 1300 godina na pravi način dočarava tradicionalni izgled drevnog grada. I na kraju novskog jutra sportske aktuelnosti. Nakon poraza od Hrvatske za plasman od 5. do 8. mjesta na olimpijskim igrama u Tokiju, reprezentacija Crne Gore u ranim jutarnjim satima sutra će igrati za 7. poziciju sa reprezentacijom Italije. Naša najbolja atletičarka Marija Vukovica nestrpljenjem očekuje finale skoka u vis na olimpijadi u Tokiju. Marija je bez greške skakala u kvalifikacijama i sa preskočenih 195 ostvarila plasman u finale. Sportske aktuelnosti pripremio kolega Dejan Bijelić. Najbolja crnogorska atletičarka Marija Vuković ostvarila je plasman u finale skoka u vis na olimpijskim igrama u Tokiju. Marija je odlično odradila kvalifikacije i sa preskočenih 195 cm ostvarila plasman među 12 najboljih. Znam da nisam završila posao, da me sutra čeka možda još teži zadatak nego što je bio juče, ali svakako da su reakcije savršene i da ima dosta podrške i pozdravljam sve ovom prilikom i najviše moju porodicu i moje prijatelje koji su juče plakali i znam da su to iskrene emocije koje isto ja osjećam i da znaju kroz šta sam sve prošla da bi došla do ovde, tako da srećna sam što sam mogla njih da usrećim na ovaj način. Što god da bude, mislim da je ovo jedan veliki uspjeh, ne želim da budem ili razočarana ili nešto, želim da sutra večer uživam u skakanju i da budem svjesna da sam tu gdje jesam. Nikad jača norma, nikad više djevojaka koje su preskočile tu normu i znali smo da je jaka konkurencija, znali smo gdje dolazimo, ali opet ću ponoviti ono od juče, mislim, vjerovala sam, toliko sam dugo radila za ovo i htjela i nadala sam se da će se isplatiti sav taj trud, da neće ostati samo na tome da sam ispunila normu da učestvujem i mnogo sam zahvalna što sam uspjela da pokažem koliko vrijedim, jer smo toliko pričali, toliko radili. Rekla sam da se nikad nisam bolje osjećala sa sobom, sa svojim tijelom, sa treninzima, sa našim odnosom i sve se poklopilo i bez obzira na jaku konkurenciju, bez obzira kako će druge skakati, ja želim da ja skačem najbolje za sebe i da sutra kad prođe to takmičenje da kažem ja sam dala sve od sebe u finalu olimpijskih igara i ja sam zadovoljna prije svega. Finale je skoka u vis na programu u subotu od 12:35 po našem vremenu. Vaterpolo reprezentacija Crne Gore poražena je od Hrvatske rezultatom 12:10 u meču za plasman od 5. do 8. mjesta na olimpijskom turniru u Tokiju. Aleksandar Ivović postigao je 3 pogotka u duelu protiv Hrvatske. Po 2 su dali Matković i Berković. Pokušali smo se motivišemo koliko, ne mogu reći da nije bilo truda da se to izvuče. 2-3 puta smo se vraćali, opet smo imali smo bolje poziciju napadu za šut, ali kad uzmemo obzir da je utakmica lakša intenziteta, možda je došao, ali nismo iskoristili te neke prilike za neriješeno zadovoljstvo. Mislim da je zasluženo Hrvatska pobjedila, vodila je svo vrijeme, dala je u suštini veći broj lakih golova, ali eto jedan, da kažem, pristojna igra i da probamo da uđemo u tu utakmicu sa 7. mjesto. Vaterpolo reprezentacija Crne Gore u borbi za 7. mjesto na olimpijskim igram u Tokiju igraće protiv selekcije Italije, koja je poražena od Sjedinjenih Država rezultatom 7:6.
Borbi za peto mjesto igraće Sjedinjene Američke Države i Hrvatska. U organizaciji košarkaškog kluba Galeb na Karači je održan košarkaški turnir Montenegro Global Slam 2021, na kome su pored timova iz Crne Gore učestvovali članovi košarkaške akademije TSF iz Džordžije. Cilj turnira bio je promocija košarke i sticanje novih znanja i vještina. Ovi momci što su došli, treneri, demonstrirali su jednu sjajnu košarku, demonstrirali su sve kvalitete koje njeguje Gaj, ta sportska akademija TSF, evo vidjeli ste i sami, i igra i ponašanje na terenu, van terena, ponašanje na klupi, jedan suvi profesionalizam, iako su u pitanju djeca. Tako da, definitivno škola od koje se može mnogo naučiti. Mislim da smo jedina ekipa u cijeloj Americi koja ustvarila na te uzrast neke internacionalne utakmice. Naša cijel je u buduće da napravimo Herceg Novi jednog od centara i rasadnika košarke na Balkan. Ovo je zaista velika stvar, rekao bih, i za grad i za našu zajednicu. Jer radi se o jednoj od najboljih košarkaških akademija u Sjedinjenim Državama. I jednostavno sutra neko tu od djece ko bude se malo izdvojio kvalitetom i talentom, da ode u Ameriku, da igra košarku, da studira i da podigne, jeli, da valorizuje sve to što je ulagao svih ovih godina u sebe. Kaški klub Galeb ima u planu da nastavi saradnju sa Košarkaškom akademijom iz Amerike i da se već narednog ljeta na Karači opet igraju međunarodni košarkaški susreti. Blokom sportskih aktualnosti završavamo i ovo izdanje Novskog jutra. Podsjećamo vas da nas do kraja dana očekuje pretežno sunčano i toplo, vjetar slab do umjeren promjenljivog smjera, najviša dnevna temperatura vazduha bit će, kažu meteorolozi, od 25 do 30 stepeni. Ekipa Novskog jutra koja je realizovala ovu emisiju želi vam prijetan dan.